Nakon ratnih dešavanja na prostorima Bosne i Hercegovine, mnoga područja nisu adekvatno obezbeđena, niti su potpuno otklonjene neeksplodirane ubojite naprave, koje i danas predstavljaju veliki problem u društvu. Do završetka potpunog deminiranja, stanovništvo Bosne i Hercegovine, među kojima najviše mlađa populacija, mora biti upoznata sa ovim problemom i opasnostima koje donosi. Jedan od osnovnih ciljeva takmičenja je da djeci pokažemo, da ukažemo na koje su to opasnosti od mina, da su mine jedne od, recimo, najvećih ljudskih neprijatelja. Imate li vi možda informaciju kakvo je stanje što se tiče tih neeksplodiranih sredstava na području Pnjavorske opštine? Pa dobro, znate da naša opština nije bila zahvaćena ratnim područjima, tako da, hvala Bogu, naša opština nema takvih mjesta, ali želimo djeci da ukažemo, znači, na ostale mjesta u Bosni i Hercegovini koja su još uvijek pod velikim nalazištima mina. Znamo da mine postoje još iz drugog svjetskog rata, nisu sve uklonjene, tako da i ovi vjerovatno postoje negdje maskirane i koje vjerovatno nikada neće biti sve uklonjene. Dakle, cilj jeste najvećim dijelom da se najmlađe kategorije zaštite kako na koji način. Osnovci su na takmičenju pokazali visok nivo informisanosti na temu neeksplodirane mine na prostoru BiH, o posljedicama i opasnostima koje donose, te kako se ponašati i šta raditi ukoliko naiđu na iste. Ovo takmičenje naše za mene nije bilo teško, naprotiv, ovo je meni jako veliko iskustvo. Nije bilo teško, pripremala sam se oko mjesec dana, a pripremala se naša nastavnica biologije Julija Mitrović. Konkurencija je bila teška, a pripremala smo se 10 dana. Koje ste mjesto osvojili? 7. I jeste zadovoljni? Jesmo. Pobjednike takmičenja očekuje učešće na regionalnom nivou. Cilj takmičenja bio je prvenstveno edukacija mladih ljudi o opasnostima od neeksplodiranih minsko-eksplozivnih sredstava.